Ova radna jedinica će narednih dana raditi na više lokacija u gradu, a trenutno se orezuje drvored u Vidovdanskoj ulici, kaže Nebojša Milosavljević, šef radne jedinice Zelenilo, i dodaje da će zbog aktuelnih radova drvored u glavnoj ulici biti uređen u toku narednih dana. Kako im vremenski uslovi idu na ruku, kompletan posao će biti obavljen u predviđenom roku. Pa evo, kao i svake godine, Direkcija za izgradnju po njihovom nalogu mi to radimo. Evo, krenuli smo u Vidovdansku ulicu, imamo neki prioritet te ulice koje su blizu grada. Trenutno Cara Lazara treba da odradimo, ali radimo te sporedne ulice, pa ćemo Cara Lazara odradimo sutra, eventualno preksutra. U zavisnosti od vrste i starosti stabla i u zavisnosti od toga da li je i koliko stablo obolelo, razlikuje se i način njegovog orezivanja. Do sada radnici su radili više na dekorativnom orezivanju drvoreda, ali je u više navrata zbog bezbednosti bilo potrebno otkloniti veći deo krošnje drveta. Inače, obaveza komunalnog preduzeća je da nakon orezivanja stabala u toku istog dana ukloni i sečene grane sa zelenih površina i trotoara.